Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za ponedeljak 26. decembar. Pripadnici saobraćajne policije, policijske uprave u Sremskoj Mitrovici prilikom kontrole saobraćaja ovog vikenda otkrili su 59 saobraćajnih prekršaja vožnje pod uticajem alkohola, među kojima 5 prekršaja nasilnička vožnja. Policija je u Staroj Pazovi zaustavila 54-godišnjaka koji je vozio Peugeot sa 2,63 promila alkohola u organizmu, 43-godišnjeg vozača Forda sa 2,30 promila alkohola i 41-godišnjaka koji je upravljao Opelom sa 2,10 promila alkohola u organizmu. U Pećincima je zatečen 42-godišnji vozač Volkswagena sa 2,14 promila alkohola, a u Rumi 41-godišnja koji je vozio BMW sa 2,13 promila alkohola u krvi. Nakon zadržavanja ovi vozači su privedeni nadležnim prekršajnim sudijama. Apeluju na sve učesnike u saobraćaju, posebno na vozače, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise u cilju svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Kosovska policija na administrativnom prelazu Merdare nije danas oko 14.30 pustila automobil sa patrijarhom srpskim Porfirijem da uđe na Kosovo i Metohiju, gde se uputio uprkos jučerašnjem dopisu Prištine da mu nije dozvoljen boravak, javlja Kosovo online. Patrijarh se u automobilu nekoliko minuta zadržao na strani koju kontroliše kosovska policija, zatim se okrenuo i vratio nazad ka Kuršumliji. Srbi sa severa Kosova i Metohije su na barikadama 17. dan. Poručuju da će ih ukloniti kada Priština oslobodi Dejana Pantića, Miljana Adžića i Slađana Trajkovića i kada sa severa povuče specijalne snage policije. KFOR potvrđuje da je sinoć došlo do pucnjave u Zubinom potoku, ali da nije bilo povređenih, niti je pričinjena materijalna šteta. Kosovska policija saopštila da nije bilo napada na policiju, niti je bilo razmene vatre policije sa bilo kojom grupom. Ministar odbrane Miloš Vučević u garnizonu Raška razgovarao je sa generalom Milanom Mojsilovićem o bezbednosnoj situaciji. Praznična euforija, osmesi pesma Radost i dečija graja širila se danas Staropazovačkim trgom u popodnevnim časovima kada je predsednik opštine Đorđe Radinović odlučio da svako dete obraduje novogodišnjim paketićem. Ovo je ustaljena praksa. Delimo svake godine veliki broj paketića deci iz opštine Stara Pazova. Ove godine nabavili smo preko 8.000 paketića ukupno i drago mi je da imamo toliki broj dece, rekao je Đorđe Radinović. Predsednik je ovom prilikom istakao da je izuzetno zadovoljan činjenicom da je Stara Pazova ove godine prvi put dobila klizalište, ali i time što su aktivnosti vezane za isto potpuno besplatne. Mislim da je to ove godine baš lepo upriličeno. Svako veče veliki broj dece je na klizalištu i to će im svakako postati praksa, s tim što ćemo se naredne godine dogovoriti da to bude i u Staroj i Novoj Pazovi, kao i u Banovcima, dodao je Radinović. U paketićima koji su dodeljeni bilo je slatkiša, društvenih igara i igračaka, a njihovim sadržajem kao i pratećim programom bila su oduševljena i deca i njihovi roditelji i bake i deke. Za najmlađe sugrađane organizovana je pozorišna predstava u saradnji sa Centrom za kulturu u kojoj su deca posebno uživala. Ovo je bio još jedan primer koliko opština Stara Pazova brine o deci, a sa ovom dobrom praksom nastavit će i u narednim godinama. Novogodišnji i božićni praznici i dan danas, nažalost, ne mogu da prođu bez pirotehničkih sredstava. Petarde ne samo da su stresne po ranjivu grupu ljudi, već su i vrlo pogubne za životinje, čije srce neretko i ne može da preživi pucnjavu. Povrede koje se dešavaju deci usled nepravilne upotrebe pirotehnike posebno su alarmantne za ukidanje istih. Petarde mogu ozbiljno ugroziti i zdravlje, upozoravaju lekari. Te opasne igračke deci mogu da izazovu opekotine, oštećenje sluha i oka, pa čak i trajni invaliditet. Upotreba pirotehnike i petarde u zatvorenom prostoru ili na javnim mestima je zakonom zabranjena, kao i prodaja istih maloletnim licima.
Takođe, vatromet mogu koristiti ovlašćena pravna lica na odobrenoj lokaciji uz rešenje MUP-a. Zamenik komandira policijske ispostave u Staroj Pazovi, Dragan Vranješ, rekao je za radio televiziju Stara Pazova da je zakon o javnom redu i miru predviđao novčanu kaznu od 50 do 100.000 dinara ili rad u javnom interesu u trajanju od 40 do 120 časova za osobe koje paljenjem petardi narušavaju mir i sigurnost građana. Iz svih ovih, a najpre iz ljudskih razloga, budite odgovorni prema sebi, ali i drugima tokom predstojećih praznika. Sinoć je u Slovačkoj evangeličkoj crkvi održan koncert operskih arija i solo pesama koje je izvela mezzosopran Irina Popova Malkil uz klavirsku pratnju Dragane Anđelić-Bunjac. Irina Popova Malkil je austrijska pevačica poreklom iz Rusije. Završila je solo pevanje na visokoj školi u Parizu i usavršavala se na konzervatorijumu u Beču. I ovaj koncert je u duhu božićnih praznika posvetila miru i ljubavi u svetu. Koncert je humanitarnog karaktera, organizovan u saradnji Slovačke evangeličke crkve i crkvene opštine Srpske pravoslavne crkve u Staroj Pazovi. Prikupljena sredstva su namenjena najsiromašnijim sugrađanima. Sljedeći događaj iz serijala koncerata klasične muzike biće održan 29. decembra, kada će u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi na novom koncertnom klaviru nastupiti pijanistkinja profesor Ivana Todorović. U Novoj Pazovi u svečanoj sali osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava juče je realizovan humanitarni bazar za Marka Morića iz ovog mesta. Učešće su uzeli brojni humani pojedinci, udruženja i firme sa teritoriji Staropazovačke opštine u okviru zabavnog, prazničnog i šarenolikog programa koji je bio prilagođen svim uzrastima, a posebno najmlađim sugrađanima. Najlepša i najvažnija informacija sa ovog događaja jeste da je za Marka prikupljeno velikih 530.442 dinara. Sa ovom sumom sakupljeno je 30% od neophodnih sredstava. Marko živi ceo život u Novoj Pazovi, a od 2020. godine bori se sa najagresivnijim oblikom malignog tumora na mozgu. Neophodna su mu novčana sredstva za specijalističke preglede, laboratorijske analize, specijalne vakcine, terapije, kao i putne troškove i troškove smeštaja tokom lečenja. Imajući u vidu da su iscrpljena sve mogućnosti lečenja u Srbiji, jedina preostala opcija za zaustavljanje progresije i držanje bolesti pod kontrolom su terapije u inostranstvu, a za to je potreban novac. Mnogo novca i zbog toga smo Marku potrebni svi mi. Organizatori najavljuju akciju i bazare i u narednom periodu, a do tada svako ko želi Marku može pomoći i slanjem SMS poruke sa sadržajem 1403 na 3030. Sutra od 9 do 14.30 bez struje ostaju potrošači u dve ulice u Belegišu, Branka Kostića i Vinogradarska. Košarkaški klub Dunav iz Starih Banovaca pobedom nad Slobodom iz Užica 90-85 došao je do četvrte pobede u Admiral Bet Košarkaškoj ligi Srbije. Bila je to utakmica sa puno uspona i padova za Alase koji su u jednom momentu gubili i sa 13 poena razlike, ali su uspeli boljom odbranom i efikasnijim napadom, naročito u posljednjim minutima, da preokrenu meč u svoju korist. Iako su dobro otvorili utakmicu, košarkaši Dunava već u drugoj četvrtini prepuštaju inicijativu Slobodi, koja na poluvremenu vodi 42-51. U trećoj i četvrtoj četvrtini gosti iz Užica, zahvaljujući trojkama Nemanje Kapetanovića, drže Dunav na rezultatskoj distanci. Međutim, na dva minuta pre kraja, Alasi nošeni domaćom publikom, Užičanima ne dozvoljavaju ni jedan poen, a postižu čak 10 za konačnih 90-85. U posljednjem kolu prvog dela sezone Sloboda dočekuje OKK Beograd, a Dunav u sredu 28. decembra od 18 časova gostuje Dinamiku u Beogradu. Sutra pretežno oblačno, mestimično sa kišom, na planinama sredinom dana sa snegom.
Posle podne i uveče prestanak padavina i postepeno razvedravanje najpre sa severa. Vetar slab i umeren na istoku, povremeno i jak zapadni i severozapadni, uveče u slabljenju. Ujutro od minus 1 do 9, tokom dana od 10 do 14 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno veče.